Iako se priprema u teškoj finansijskoj situaciji, jubilarni 10. sajam poljoprivrede će, kako kažu organizatori, imati bogat i raznovrstan program. Predstojeći sajam treba da opravda epitet najveće jesenje smotre agrara u Srbiji i zato će pored prisustva izlagača na njemu tokom 4 dana biti organizovani mnogi prateći sadržaji. Već sada možemo da kažemo da u dane sajma tradicionalno će se održati veliki broj stočarskih izložbi koje rade naša stočarska udruženja, i to je 11. regionalna izložba ovaca, zatim izložba sitnih životinja, izložba konja, 6. regionalna izložba konja, izložba svinja, tu je izložba pasa i prvi put izložba mladih priplodnih ovnova, i to su izložbe koje će trajati svih dana sajma. Za poslednji dan sajma planirana je tradicionalna izložba krava koja će odgajivačima najboljih goveda doneti i nagrade. Tokom sajma predstavit će se udruženja, bit će održana stručna predavanja, popularna fijakerijada, dečija škola jahanja i organizovan bogat kulturno-umetnički program. Kapaciteti Šumadija sajma će i ove godine biti popunjeni. Puna sajamska hala i oko 10.000 kvadrata napolju. Izlagači dolaze iz čitavog regiona, dakle pre svega centralna Srbija, ali i severna i južna Srbija. Ima i izlagača iz zemalja okruženja, a s posebnom radošću mogu ovogodišnji sajam da nazovem međunarodnim, jer nam ove godine jedan broj izlagača dolazi iz susednih zemalja. Sajam poljoprivrede biće održan od 12. do 15. septembra, a na njemu će biti prikazana i dva video materijala posvećena desetogodišnjici ove manifestacije i obeležavanju 5 godina od početka vodosnabdevanja na selu. Organizatori su Odeljenje za poljoprivredu gradske uprave, Šumadija sajam i brojna udruženja.